Udruženje demokratskih pravnika Bosne i Hercegovine sa ogorčenjem prati dešavanja u entitetu Republika Srpska oko obilježavanja 22. godišnjice osnivanja jedne genocidne, jedne zločinačke organizacije koja je nakon Dejtona trebala biti totalno uništena, obespravljena, jer je po Dejtonskom ustavu Republika Srpska i Dan Republike Srpske je pravno neutemeljen zato što član 1 Ustava Republike Bosne i Hercegovine, odnosno Bosne i Hercegovine, stoji da Bosna i Hercegovina zadržava pravni i međunarodni kontinuitet i da je ona samo specifično administrativno unutrašnje uređena, odnosno podijeljena na entitete i distrikt Brčko. U tom smislu mi pozivamo i vjerske i političke i sve druge faktore u Bosni i Hercegovini, u oba entiteta Bosne i Hercegovine, kao i u našem susjedstvu, naročito Republiku Srbiju i Republiku Hrvatsku, da povedu računa da ovakvi datumi koji su utemeljeni na genocidu, na zločinima, na etničkom čišćenju, nemaju nikakvu smisla, niti su u duhu sa Evropskom konvencijom o zaštiti ljudskih prava i sloboda, niti su u duhu sa našom vjekovnom zajedničkom tradicijom, našim vjekovnim zajedništvom u Bosni i Hercegovini. Znači, ako želimo ući u NATO pakt, ako želimo ući u Evropsku uniju, mi moramo rašiti sa tom mračnom prošlošću koja nam ni Srbima, ni Hrvatima, ni Bošnjacima ne donosi ništa bolje sutra. Ta pravna dejstva i pravni lijekovi koji su mogući, koji su već presudom o konstitutivnosti naroda na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine, po isto tako apelaciji gospodina Bakira Izetbegovića oko samog datuma 9. januara, mislim da su mogući i da će biti efikasni, zavisi od nas Bošnjaka koliko ćemo biti istrajni, uporni i strpljivi da vodimo Bosnu ka euroatlantskim integracijama i da vodimo Bosnu ka, da kažemo, uništenju oba entiteta i da pravimo jednu novu konstrukciju, odnosno da se pridržavamo doslovno Dejtonskog sporazuma i Dejtonskog ustava koji nam omogućava da unutar ovih odrednica riješimo sve probleme koji su opterećujući od 1992. godine.